stoljeća te novogodišnje senzacionalne romaše za skrap finala su umetnik Miljan Takin, njegov protivnik u glavom Hrvatsku Vitalis Razovski. Pogleda tehničkog superiornošću razrednice za okvirom Aleksandar Kršin. Sljedeća borba Strujančar C, osmina Biljana 63 kg. U crvenom za Mađarsku Kristijan Kečkemeti. Njegov protivnik u plavom za Hrvatsku Ivan Izatović. Here on C, 63 kilos in the red. Representing Hungary, Kečkemeti, Kristijan is the white. The blue from Croatia, Ivan Izatović. It's a counter-attack by Mexico. It's a continue look at the position. 4 points left to the challenge. Lost. Challenge maintained. Pogleda tehničkog superiornošću Strelča za Kirgistan.